Radeći u ljetnoj školi tehničkih aktivnosti izrađuju dizala, rakete, satove i robote. Radionice su namijenjene svoj djeci koju privlači tehnička kultura, pa se oko projekata zajednički muče i državni prvaci, ali i potpuni početnici. I svi odreda uživaju. Izraditi dizalo. Ne čini se to nimalo jednostavnim, no svaki od polaznika uspio je sastaviti svoje. Možda na početku malo izgleda kao da nećete moći, ali kad se već počne raditi onda ima oblik i na kraju kad završite super, sretni ste jer ste to napravili. Svi mališani mogu doista biti ponosni jer većina njihovih vršnjaka, ali ruku na srce ni odraslih, ovakvim zadacima nisu dorasli. Htio sam napraviti neki sat za svoju sobu i nisam htio da bude kao svi drugi satovi, nego da bude malo drugačiji i evo, mislim da sam uspio. Najdraža mi je radionica ova raketnog modelarstva, kad radimo rakete i jedva čekam da ispalim. Radi se 3D model lifta, mora se paziti na mjere da sve bude točno. Na robotici slažemo nekakve izumove od kockica. Sva djeca tijekom 10 dana prolaze sve radionice. Zapravo je možda najveći uspjeh škole to što su djeca koja nikad zapravo nisu nešto tako radila, koja se prvi put nisu sreću zapravo to prihvatila. Dječaka je u školi više, no i djevojčice su se itekako iskazale. Najviše mi se svidjelo modelarstvo. Volim jako s onom pilicom raditi. Možda najviše ta robotika i elektronika, najviše zbog toga što ima puno spajanja i više je komplicirano od ostalog. Biti u manjini, kažu, pravi je izazov. Zanimljivo je izdvajati se od većine pa uživati u nečem drugačijem. Tako da je lijepo raditi nešto što većinom rade dečki. A nakon rada i učenja, druženje. Savršena formula za savršeno ljeto.